srpski naučnik, osnivač Srpskog geografskog društva, predsednik Srpske kraljevske akademije, profesor i rektor Beogradskog univerziteta, počasni doktor Univerziteta Sorbone i Karlovog univerziteta u Pragu. Od osnivanja Beogradskog univerziteta 12. oktobra 1905. postao je jedan od 8 prvih redovnih profesora na univerzitetu. Jovan Cvijić je jedan od najsvestranijih naučnika svetskog glasa u istoriji Južnih Slovena. Rodio se 12. oktobra 1865. godine u Loznici. Studirao je na prirodno-matematičkom odseku Velike škole u Beogradu. Po završenim studijama kratko vreme je predavao geografiju u drugoj muškoj gimnaziji u Beogradu. Potom se u Beču usavršavao kod naučnika svetskog glasa. Krajem 1892. godine odbranio je doktorsku tezu Fenomen karsta, koja je postavila temelje nove naučne discipline, nauke o karstu, odnosno krasu, terenima na kojima su kraški oblici reljefa u vidu kraških polja, vrtača, uvala, jama, pećina i ostalog. Za redovnog profesora fizičke geografije i etnografije Velike škole u Beogradu postavljen je u 28. godini života. Izabran je i za dopisnog člana Srpske kraljevske akademije, za redovnog člana kada je imao samo 34 godine, a predsednik akademije je bio sve do svoje smrti 1927. godine. Jovan Cvijić je osnovao Geografski zavod Univerziteta u Beogradu, prvu geografsku ustanovu na Balkanskom poluostrovu. Osnovao je Srpsko geografsko društvo na Balkanu, čiji je predsednik bio od osnivanja do svoje smrti. Takođe, pokrenuo je glasnik Srpskog geografskog društva. Za preko 30 godina istraživačkih putovanja po Balkanskom poluostrovu, Južnim Karpatima i Maloj Aziji, Cvijić je proučavao ne samo geografske i geološke, već i etnografske pojave. Važeći za najboljeg poznavaoca balkanskih zemalja i naroda, imao je priliku da prisustvuje velikom istorijskom događaju, potpisivanju mira u dvorani Ogledalo u Versaju 28. maja 1919. godine. Jovan Cvijić je uživao veliki ugled u naučnim krugovima u svetu. Istraživačkim radom se bavio oko 38 godina, pri čemu je išao na mnogobrojne ekspedicije po Balkanskom poluostrovu, Južnim Karpatima i Maloj Aziji, čiji su rezultati bila brojna naučna dela.